قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. I zato Allah te baraka ve ta'ala navodi nam primjer Hudhuda. Ne znam, zove bosanski da je pupalac. Jedna od vrsta ptica. Navodi primjer kako je se Sulejman alejhisselam odnosio po pitanju kada su mu dolazile vijesti. Svi dobro znate da je Allah Dželešanu dao veliku vlast Sulejmanu alejhisselam i da je imao vojsku koje su bile ptice. I on me postravio vojsku i ne imamo Hudhuda. Naravno, kod Sulejmana alejhisselam disciplina ima, mora se doći na vrijeme. Nema kašnjenja, inšala, bit ću nakon 15 minuta, 20, ljudi gdje kaže Hudhud. Ako ne donese dokaz to kazni, kad je kaznit ću ga žestokom kaznom, će ga zaklat. I kad došao je Hudhud, i naravno, neće se približiti Sulejmana, se kaže, i on ovako malo se odalio Sulejmana, ali i sam malo izdala, i kad je dobacio na neki način, kaže, ali ja kad imam ko sebe nešto što ti nemaš. Nije mu smio tamo se približiti Sulejmana, ali sam kaže, e, ja sam zakasnio, ali da ti ja opričam, nije mu kad opričam, kad ćemo pričam. Vidite kako je Hudhud bio onaj pametan. Allah Dželešanu mu dao, znači daleko ima, kaže, a kaže, ja imam ko sebe znanje koje ti nemaš. I kad ja sam ti došao bi nebe i jekin, ja sam ti došao sa vijeć koja je jekin. Znači sad ću o njemu nešto pričati, ali nije to bilo, ja sam čuo, meni je preneseno, pa ja mislim da je tako. Ne kaže nebe i jekin. Kad ja sam došao kod žene, znači sad opisuje tamo kraljicu sebe, pa kaže on, Allah Dželešanu je dao je imetak, dao je veliko prestolje, arš. Isto tako, kaže, oni se klanjaju suncu mimo Allah Dželešanu. I šta mislite sada dođe Sulejman alejhisselam koji ima tu vojsku sločitavu i kaže ima tamo jedna žena i njezin narod obožavaju sunce mimo Allah Dželešanu. No šta to znači? To znači rat. Šta sad treba Sulejman alejhisselam odmah? Sve postroji vojsku i hajmo tam direktno, nema pitanja. Sve i pobije završeno, kasnije ćemo provjeravati. Ha? Kaže mu Sulejman alejhisselam, obraćaju se, kal se ne uvuru esadekte em kunte mi akadibin. Kaže, ne, mi ćemo kaj provjeriti, mi ćemo vidjeti. Jesi ti bio iskren ili si ti ipak lažljivac?